Zdravo dragi trgovci. Analitička zajednica je uz vas čudec, Željk Dolkob. Počnimo sa sažetim informacijama o kompaniji. Ako je potrebno, možete ga zaustaviti. Možete pažljivo proučiti sve indikatore korporacije. Sada ćemo uporediti ključne pokazatelje kompanije sa vama. Loonoiv, Boč, Vgolsk, VOTUJ. Pregled je napravljen na osnovu aktuelnih podataka od 25.06.2025. Prema klasifikaciji JERK i Berkom društvo VOKDJERK pripada pod kategoriji FOKKOVDBODTVNUFT. U analizi učestvuje 11 kompanije. Razmotrit ćemo odluke donete na kraju ovog videa. Rezultat za predmetno preduzeće je minus i 8,5 od 10 bodova. Prosečna ocena za podkategoriju minus je 5,7 poena. Ako posmatrate šire, u okvirima američke berze uopšte. Imajte na umu da je prosečna ocena za berzu u celini 1,8 poena. Protiv minus ratinga minus 8,5 poena za kompaniju JOBGANJD. Upoređujući kretanje cene akcija kompanije LJOGDDG i akcije podkategorije. Vidjet ćemo da za 12 meseci akcije LJOGDDG pokazao dinamiku od 46,8%. Protiv promjene cena u podkategoriji 215,1%. Tržišna kapitalizacija preduzeća LJOGDDG iznosi 3,01 milijardu dolara. A kapitalizacija podkategorije je 34 milijarde dolara. Knjigovodstvena vrednost kompanije procenjena je na 3,4 milijarde dolara. A bilansna kapitalizacija podkategorije je 18 milijardi dolara. Upoređujući udeo tržišne i knjigovodstvene vrednosti vidimo sljedeće. Zauzeti deo MOGDDG u podkategoriji u slučaju procene berzanske kapitalizacije iznosi 8,911%. Knjigovodstvena vrednost je 1,916%. Ocena učešća preduzeća u tržišnoj i bilansnoj kapitalizaciji podkategorije loše i minus i 1 bod. Dužničke obaveze organizacije iznose 5,33 milijarde dolara. Finansijske obaveze za knjigovodstvenu kapitalizaciju čine 156% kapitala preduzeća. Ocena duga kompanije loše minus 1 bod. Odnos tržišne cene kompanije i njene zarade je 0. Prosek u podkategoriji 0. Ocena odnosa cene akcija i zarade u poređenju sa kompanijama u podkategoriji veoma loše minus 2 boda. Profit za posljednjih 12 meseci bio je minus 78 miliona dolara. Buduća zarada u narednih 12 meseci nije poznata. Ocena indikatora projektovane buduće dobiti u poređenju sa preduzećima u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Odnos cene i prihoda kompanije je 11,9. Prosek za podkategoriju je 1,5. Ocena odnosa tržišne cene preduzeća i prihoda u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Prihod za posljednjih 12 meseci bio je 250 miliona dolara. Budući prihodi za narednih 12 meseci nisu poznati. Ocena indikatora projektovanog budućeg prihoda u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji loše i minus i 1 bod. Marginalnost je minus 30,7% sa prosekom za podkategoriju minus 6,5%. Procena profitabilnosti prodaje u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan minus 5 poena. Udeo kompanije u pogledu broja zaposlenih u podkategoriji je 1,51%. Što je za 490% manje od tržišne kapitalizacije. Iznos tržišnog kapitala po zaposlenom u kompaniji je jednak $7.738.000.
a u podkategoriji je $1.311.000. Procena visine kapitala po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji prolazan i 0 bodova. Obim profita po zaposlenom je -$200,300. Sa prosekom u podkategoriji -$56,900. Procena dobiti po zaposlenom u poređenju sa pokazateljima preduzeća u podkategoriji tolet i -5 poena. Prihod organizacije po zaposlenom je $653,000. U podkategoriji $879,000. Procena obima prodaje po pojedinom zaposlenom u kompaniji u poređenju sa pokazateljima u podkategoriji tolet i -5 poena. Obim transakcija za prodaju je 4,4%, sa prosekom za podkategoriju od 19,1%. Tehnički indikator CAD 14 pokazuje nivo od 73% za kompaniju Job.gh. Za podkategoriju ovaj nivo iznosi 77%. Trenutna procena akcija kompanije je oko $23,77. Konsenzus cena za akcije kompanije je približno $52,49. Pogledajmo tabelu porudžbina, koja je dostupna svima minus veza do nje u zakačenom komentaru. Tabela naloga sadrži apsolutno sve odluke koje je ove sezone doneo informacioni sistem evaluacije, OLV. Pristup tabeli porudžbine je apsolutno besplatan i otvoren minus link u zakačenom komentaru. Na osnovu rezultata procene hartija od vrednosti ENOP.gh. Referentni sistem ocenjivanja ŽERK u BLKOB donosi se odluka. Otvorite trgovinu za prodaju po ceni od $23,78 po akciji. Posao je otvoren jer kompanija ima prilično nisku procenu. Procena preduzeća je vršena korišćenjem modela procene Akimskog indeksa. Take profit je postavljen na 12,65. Stop gubitak je postavljen na 34,91. U slučaju da nalog nije zatvoren uzimanjem profita ili stop gubitkom, onda se redosled automatski fiksira na kraju sednice 25.07.2025 ili posljednjeg trgovačkog dana pre ovog datuma. Ticker VZQ minus postaće glavni nalog za kupovinu. Snimak glavnog posla je već objavljen na ovom kanalu. Pri zatvaranju nekog od naloga, osnovnog ili balansnog, druga porudžbina je fiksirana po konačnoj ceni. Hvala publici što je pogledala ovaj video i što ste koristili sistem pomoći od GEVK u BLOB.